Da, jeste. Ove godine u ogledu je 39 hibrida šest semenskih kuća. Poljoprivrednici i saradnici službe su obišli ogledne parcele. Zbog vremenskih uslova, odnosno nedostatka padavina posle setve u maju, kukuruz je imao teško nicenje. Zbog toga savetodavci iz Pirota nisu zadovoljni prinosom na oglednom polju. Pa nismo zadovoljni jer ovde vremenske prilike nisu više na ruku proizvodnji kukuru za ove godine. Tako da ogovor je znatno slabiji nego ranije godine, ali eto, rešili smo da uradimo dan polja i da dođu predstavnici instituta, da se vidimo da kažemo nešto o ovoj problematici, da vidimo gdje ide dalja selekcija i tako dalje. I uvek ima da se na ovom druženju čuje nešto iz iskustva i da se spoji znači, nauka i praksa i da se vidi i čuje nešto dobro. Pod kukuruzom je u okrugu oko 12,5 hiljada hektara. Iz semenskih kuća podsjećaju da je neophodno odabrati pravi hibrid, posejati kvalitetno seme i propratiti uslove. U Srbiji je znatno povoljnija situacija u odnosu na ogledno polje u Pirotu. Koliko nisu svi proizvodjači u istoj situaciji da primene pune agrotehničke, ali one najosnovnije trebalo bi da se ispoštuju. Svakako oni proizvodjači koji su to ove godine pratili, odnosno o, ovaj, poslušali, svakako stvari će ove, ove godine dobre prinose, visoke prinose, pre svega iz razloga da kažemo i to da su nam ti klimatski uslovi bili išli na ruku, odnosno imali smo dovoljno padavina, dovoljno kiša, tim imali smo znači padavine u onim fazama kad je kukuruzu bilo najpotrebnije. Znači dobar raspored padavina što je jako bitno. Imali smo i prošle godine ali te kasno ili ranije, ali ove godine baš u onim fazama, to je neka faza 20 dana pre faza mesličenja, pa od početka mlečne zrelosti, znači mi smo imali padavine. Naše procjene nekako sa terena, koje smo mi smo svakog dana na terenu, to nam je posao, neke govore da će ove godine na nekih 900.000 hektara koliko je zaslovna proizvodnja kukuruza na, na, na teritoriji Republike Srbije, da će neki prosječni prinoci biti nešto iznad tona, znači preko 6 tona. Ovaj. Na oglednom polju u Pirotu ove godine bit će između 4 do 5 tona kukuruza. Dan polja kukuruza jedne od tri tradicionalne manifestacije koje svake godine organizuje Poljoprivredna savjetodavna stručna služba Pirot.